Zdravo dragi investitori. Analitička zajednica je u kontaktu sa vama System Guru Markets. Počnimo sa zbirnim podacima kompanije. Ako želite, možete ga pauzirati. Možete bliže pogledati sve parametre korporacije. Sada analizirajmo trenutne fundamentalne indikatore kompanije. Paramount Global, ticker, PRA. Ova recenzija je napravljena na osnovu aktualnih informacija od 3. jula 2025. Po klasifikaciji Guru Markets korporacija Paramount Global pripada pod kategoriji Media. U poređenju učestvuju 44 organizacije. Rezultat za kompaniju koja se proučava -2 od 10 bodova. Prosečna ocena za podkategoriju je 1,4 boda. Ako to posmatrate iz veoma široke perspektive, unutar berze u celini, vidi se da je prosečna ocena za celu berzu u celini 1,8 poena. Protiv minus ocene -2 boda Paramount Global. Upoređujući dinamiku cene akcija kompanije Paramount Global i preduzeća podkategorije, vidimo da su tokom posljednjih 12 mjeseci akcije Paramount Global pokazao promjenu od 23,7%. Protiv promjene cena u podkategoriji 15,3%. Tržišna kapitalizacija preduzeća Paramount Global procijenjena na 9,04 milijarde dolara. Sa kapitalizacijom podkategorije od 311 milijardi dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije procijenjena je na 15,52 milijarde dolara. A bilansna kapitalizacija podkategorije je 185 milijardi dolara. Upoređujući akcije berze i bilansne kapitalizacije vidimo sljedeće. Deliti Paramount Global u podkategoriji pri procjeni berzanske vrednosti iznosi 2,911%. Knjigovodstvena vrednost iznosi 8,409%. Ocena tržišnog učešća preduzeća i knjigovodstvene vrednosti u podkategoriji dobro, 1 bod. Organizacija koja se proučava ima dugove od 14,598 milijardi dolara. Financijske obaveze za knjigovodstvenu kapitalizaciju čine 94% kapitala preduzeća. Rezultat dužničkih obaveza preduzeća, prolazan, 0 bodova. Odnos cene i zarade kompanije je 0. Sa prosekom za podkategoriju 1193,8. Procena odnosa tržišne vrednosti i profita u poređenju sa organizacijama u podkategoriji, veoma loše -2 boda. Profit za posljednjih 12 mjeseci bio je -5,488 miliona dolara. Očekuje se da će terminska zarada u narednih 12 mjeseci biti 987 miliona dolara. Ocena očekivanih budućih pokazatelja dobiti u poređenju sa podkategorijom, prolazan, 0 bodova. Odnos vrednosti i prihoda kompanije je 3. Prosek za podkategoriju je 1,1. Ocena odnosa berzanske vrednosti preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji dobro, 1 bod. Prihod za posljednjih 12 mjeseci bio je 28,74 milijarde dolara. Projektovani prihodi za narednih 12 mjeseci nisu poznati. Ocena indikatora projektovanih budućih obima prodaje u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji loše, -1 bod. Marginalnost je -19,1% sa prosekom od 1% u podkategoriji. Procena prodajne marže u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji prolazan, -5 poena. Udeo preduzeća u podkategoriji po broju zaposlenih iznosi 5,509%. Što je za 89% više od tržišne kapitalizacije. Iznos kapitala po zaposlenom u kompaniji je $409.000.
a za podkategoriju $774.000. Procena visine kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji dobro, 5 poena. Iznos dobiti po zaposlenom je $-248,1 hiljada. Prosek u podkategoriji je $6.000. Procena dobiti po zaposlenom u kompaniji u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji tolet -5 poena. Prihod kompanije po zaposlenom je $1.300.000. Podkategorija $703.000. Ocena prodaje po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan -5 poena. Na prodaju je 14,5% akcija, u poređenju sa prosekom od 4,1% za podkategoriju. Tehnički indikator RZ14 pokazuje nivo od 65% za kompaniju Paramount Global. Za podkategoriju ovaj nivo je približno 60%. Trenutna cena akcija kompanije je oko $12,83. Konsenzus ciljna cena za akcije kompanije je oko $11,46. Idemo na tabelu porudžbina, koja vam je dostupna veza do nje u zakačenom komentaru. Tabela naloga sadrži sve odluke koje je sistem pomoći prethodno doneo ove sezone. GRU Markets. Pristup tabeli porudžbina je slobodan i otvoren link u zakačenom komentaru. Na osnovu analize hartija od vrednosti preduzeća Paramount Global, sistem pomoći GRU Markets doneta je odluka. Ne otvarajte posao, jer je video pregled. Hvala puno publici što je pogledala ovaj video i što ste koristili informacioni i referentni sistem iz GRU Markets.